E sad ćemo nešto slatko, najslađe. Ja bih zamolio našu prekrasnu grupu, naše leptirice i leptire, da izađu ovdje na podiju, a vas da pozdravite ih sa jednim aplauzom. Molim vas, uzmite svoju djecu, oslobodite podijum. E, to su naši leptiri i leptirice. Naša srednja grupa koja će vam izvesti jednu koreografiju pod nazivom Bihačko kolo. Možete se malo pomjeriti, Merilda, malo nazad možda. Još be. Ja nisam čuo taj aplauz, može li još jedan aplauz da i odobrimo? Koreografija Bijačkog kola.